Košarkaši Novog Pazara savladali su gostujući Helios Sanse sa 83-79 po četvrtinama 22-20, 24-21, 20-21 i 17-17 utakmici 14. kola ABA 2 lige. Pred oko 500 gledalaca u dvorani Pendik, Pazarce je do pete pobede u regionalnom takmičenju predvodio Aleksandar Todorović sa 23 poena, a pratili su ga Aleksej Nešović sa 16, Nikola Korec sa 12 i Nemanja Vučićević sa 10 poena. Najbolji u slovenačkom timu bio je Blaž Mahković sa 22 poena, dok su po 14 dodali Krešimir Radovčić i John Florvias. Helios Sansi su šesti u ABA 2 ligi sa po 7 pobjeda i poraza, a desetoplasirani Novi Pazar je na skoru 5-9. Pazar će u 15. kolu dočekati ekipu Širokog, a sastav iz Domžala će biti domaćin Lovćenu 1-9-4-7. Pre toga, ekipu Olivera Popovića očekuje derbi 14. kola Košarkaške lige Srbije, u kojem će u nedelju od 18 časova u Pendiku dočekati tim Zlatibora iz Čajetine.